Sviću, Adamo Lavaljevca i Kukavan od Bešlić Mirzeta su u areni. Ko će biti bolji, ko će biti jači? Znači 4-1, jel? Aj, Cvića! Sljedeća borba, sljedeći par. Za sljedeću borbu, sljedeći par, neka budu spremni pred svojim bikova, Elvir Tukić sa ringom i Nakiba Naut Kibe sa svojim Jelenkom. Aj, Cvića! Goni, goni, goni! Bora 4-2, jel? Šta kažu sudije? Oj, Cvićo! Bolji bio je pobjedio Cvišo Damala Valjevca, Bešlić Mirzetu želimo sreće i više drugi put. Sljedeća borba, sljedeći par, Ringo Edvira Tukića i Jelenko Dakvar Nauta.